Sedmi međunarodni festival folklora Živčan Fest održit će se predstojećeg vikenda u Vrnjačkoj banji. Festival je osmišljen kao vid promocije multikulturalnosti koji će okupiti mlade ljude oko zajedničke ideje, širenja kulture i umetnosti na kreativan način, kao i da afirmiše saradnju i zajedništvo mlađih generacija. Svake godine okupi veliki broj učesnika iz zemlje i regiona. Ovog vikenda očekujemo 1600 učesnika u Vrnjačkoj banji iz različitih zemalja. Dolaze nam deca iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije i naravno deca iz Srbije. Otvaranje festivala je u subotu 1. juna. Prvog dana kreće defile od hale sportova od 11:30, već u centralnom parku igraće 1100 mališana, najveće kolo u Srbiji. Evo, pozivam da svi dođete i pogledate to najlepše kolo naše Vrnjačke banje. Festival se organizuje sa ciljem da se predstavi bogato kulturno stvaralaštvo banje, kao i kulturno-umetnička društva iz našeg mesta, prijateljskih gradova Vrnjačke banje i Evrope. Prvi dan planirano je da se takmiče deca od 6 do 10 godina, a nakon toga se takmiče deca od 11 do 16 godina. Drugi dan su prvi ansambli, jako interesantan program i evo pozivam građane Vrnjačke banje da dođu, da gledaju, besplatan je ulaz. Program počinje u subotu od 13:30, a u nedelju od 17 časova. Želja organizatora je da što veći broj kulturno-umetničkih društava budu deo ove manifestacije i da svojom pesmom, igrom i mladošću pokažu svu lepotu mesta iz kog dolaze. Svi građani, gosti i ljubitelji Vrnjačke banje će uživati u bogatstvu različitosti koje će biti predstavljene na festivalu folklora Živčan Fest.